Dobar dan, gledate Prave vesti, Slobodne televizije. Ja sam Milica Strahinić, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Uzbunjivač iz Krušika Aleksandar Obradović obratio se okupljenima na protestu 1 od 5 miliona u Beogradu, zahvaljujući svima na osvajanju njegove slobode. Okupljeni su ga pozdravili uzvicima heroj. Drago mi je da vidim ispred sebe slobodoljubive ljude, on je rekao na početku, poručujući da neće stati u svojoj borbi. On je također rekao da neće napraviti ni jedan korak nazad, dok ne dokaže kako su zbog nečijih privatnih interesa nanete katastrofalne posljedice Krušiku i drugim fabrikama namenske industrije. U Tirani je održan susret lidera Zapadnog Balkana na kom se razgovaralo o ideji malog Šengena. Dogovorena je saradnja Srbije, Albanije i Severne Makedonije u više oblasti, najpre u vanrednim situacijama i formiranju jedinstvenog tržišta rada. Predsjednik Srbije je izjavio posle susreta da će jedinice za vanredne situacije tri zemlje tesno sarađivati i da će, ako se dogodi neka tragedija, požar, poplava ili zemljotres, u nekoj od tih zemalja sve raspoložive snage u drugim zemljama biti na raspolaganju toj zemlji. Razlika vaših i naših ocena posljedica je činjenica da se vi bavite tehničkim poboljšanjima koje treba da se odraze pre svega na dešavanju u 45 dana predizborne kampanje, a ne onim što se u Srbiji dešava svaki dan od 1445 dana koliko ih ima između dva izborna ciklusa. Naveo je Savez za Srbiju u pismu delegaciji Evropskog parlamenta koja je posredovala u dijalogu vlasti i opozicije o izbornom procesu. SZS je istakao da su ocene evroparlamentaraca koji su ukazali da je dijalogom napravljen značajan iskorak u stvaranju boljih izbornih uslova, netačne i da je istina potpuno drugačija. Vi se bavite ispravljanjem tehničkih nedostataka, dok stotine hiljada građana koji su protestovali širom Srbije zahtevaju da se otklone razlozi zbog kojih je Srbija izgubila status slobodne države i postala klasična diktatorska država, poručuju iz Saveza za Srbiju. Građani se zbog predstojećih praznika vraćaju iz zemalja Zapadne Evrope. Najveće gužve su na ulazu u Srbiju iz Hrvatske na prelazu Batrovci. Na tom graničnom prelazu vozila u 7 kolona ulaze u našu zemlju, a čeka se od 4 do 5 sati. Nakon dužih zadržavanja, na ulazu u Srbiju na graničnom prelazu u Horgoš više nema kolona vozila. Oni koji su se odlučili za prelaz Kelebija u kolonama ka Srbiji zadržavaju se do 40 minuta. U Hrvatskoj se održavaju predsjednički izbori na kojima građani biraju između 11 kandidata. Izbori za predsjednika Republike Hrvatske sedmi su po redu od uvođenja višestranačkog sistema 1990. godine. Prema anketama, najveće šanse imaju aktualna predsjednica i kandidatkinja HDSA Kolinda Grabar-Kitarović, kandidat SDP-a Zoran Milanović i nezavisni kandidat Miroslav Škoro, koga su podržale mahom desničarske i konzervativne stranke. Pravo glasa ima ukupno 3,8 miliona građana. Biračka mesta otvorena su od 7 časova do 19, a HRT će tačno u 19 časova objaviti rezultate izlaznih anketa. Dosadašnji ministar turizma Manuel Marrero Cruz imenovan je za kubanskog premijera, prvog u istoriji zemlje, posle 43 godine. Manuel Marrero Cruz bio je ministar turizma oko 16 godina, a funkciju premijera obavljaće narednih 5 godina. Za Marrerov izbor glasalo je 594 poslanika Narodne skupštine tokom posljednjeg ovogodišnjeg zasedanja. Premijer na Kubi je šef vlade, koga imenuje skupština na predlog predsjednika republike, i to na period od 5 godina. Da bi bio izabran, mora imati apsolutnu podršku poslanika. Dejan Stanković zvanično je promovisan u šefa struke fudbalera Crvene zvezde, gde će zameniti Vladana Milojevića. Spreman sam, ne bih dozvolio da nisam spreman. Zahvalio bih se klubu na poverenju i obećavam navijačima da ću se kao lav boriti. Posle 22 godine vraćam se u moju Crvenu zvezdu, poručio je Stanković. Da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijetan dan!